Problem divljih deponija, osim što je globalni, ujedno je i lokalni problem. Za njegovo rešavanje neophodna su sredstva iz budžeta organa višeg nivoa, jer gradovi i opštine ne mogu sami da finansiraju uklanjanje divljih deponija koje su pre svega ekološki problem. Dobili smo 22 miliona, a opština će učestvovati sa 3 miliona. Sa ovim sredstvima mi ćemo ove godine završiti proces uklanjanja svih divljih deponija na teritoriji naše opštine. Ove godine 15% budžeta grada Zrenjanina se ulaže u sređivanje ranijih deponija, saniranje postojeće deponije, ali ono što je veoma značajno da ulažemo i u deponije koje se nalaze i na poljoprivrednom zemljištu. Dobili smo skoro 37 miliona dinara, opština će učestvovati sa nešto preko 7 miliona i to su stvarno jedna ozbiljna sredstva koje ćemo iskoristiti za raščišćavanje 4 divlje deponije koje se nalaze na poljoprivrednom zemljištu u nekim katastarskim opštinama Novi Karlovci, Novi Slankamen, Maradik i Krčerin. Po prvi put je pokrajinski sekretarijet za poljoprivredu odlučio da predloži jednu konkursnu liniju koja bi se odnosila na uklanjanje divljih deponija sa poljoprivrednog zemljišta u javnoj svojini na teritoriji lokalnih samouprava u pokrajini. Realizacijom ovih ugovora, koji se ovom prilikom zaključuju, očekuje se da će se sa divljih deponija u Vojvodini biti uklonjeno i odloženo i na za to predviđeno mesto ostavljeno oko 125.000 kubika otpada. Dakle, toliko ćemo dakle rešiti ove godine, kao i da će biti očišćena površina od oko 25 hektara ukupno. Panovski je najavio da će sredstva za uklanjanje divljih deponija po ovom konkursu lokalnim samoupravama biti uplaćena do kraja meseca.